Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema najavama meteorologa, očekuju nas povremeni pljuskovi koji će u pojedinim krajevima Srbije uslovljavati mestimično mokre kolovoze, a koji uvek donose nepredviđene zastoje i usporenu vožnju, jer povremeno kratkotrajna kiša stvara privid suvog kolovoza i dobrih uslova za vožnju, a tada prilikom kočenja ili nagle promjene pravca brzo i lako izgubimo kontrolu nad vozilom. Zato u narednim danima obratite pažnju na stanje kolovoza i prilagodite brzinu uslovima na putu. Kraj zimskog održavanja puteva i početak još jedne građevinske sezone sigurno će na pojedinim pravcima roniti više izmena u saobraćaju zbog radova, zato vozite pažljivije i poštujte privremenu saobraćajnu signalizaciju. Sad radovi na putnoj mreži prema informacijama koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Do 25. aprila će u periodu od 7 do 17 časova zbog radova na održavanju saobraćajne signalizacije na autoputu između Inđije i Stare Pazove na više lokacije u smeru ka Beogradu povremeno biti zatvorena vozna i preticajna traka. Prisustvo putara, radovi i naizmenično propuštanje vozila usporava saobraćaj i na regionalnom putu Torak, Novi i Tebej. Zbog izgradnje petlje Petlovo brdo obustavljen je saobraćaj sa Ibarske magistrale ka Železniku, a koji će biti aktuelan do izgradnje ovog kraka, odnosno ulivno-izlivne rampe. Također zatvoren je i deo lokalnog puta Rakovica-Železnik koji prolazi ispod Ibarske magistrale, zbog čega se s ovog puta saobraćaj iz pravca Rakovice odvija preko kružne raskrsnice u Resniku, a iz Železnika preko Orlovače. Na ovom delu Ibarske magistrale treba obratiti pažnju na privremenu saobraćajnu signalizaciju. Danas je od 8 do 17 časova zbog radova na ispitivanju kolovoza povremeno biti zatvorene vozna i preticajna traka na autoputu između Malog Požarevca i isključenja za Požarevac u smeru ka Nišu, a od 10 do 16 časova će saobraćaj biti usporen zbog radova na obilaznici oko Beograda na više deonica kružnog toka Resnik. Na naplatnim rampama se prolazi bez zadržavanja, a prema informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, pojačan je saobraćaj na putničkim terminalima na ulazu u Srbiju iz pravca Mađarske i Hrvatske. Zadržavanja su trenutno oko 30 minuta. Podsjećamo vozače da telefoniranje i slanje poruka u toku vožnje smanjuje koncentraciju i usporava reakcije. Ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvijek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Vozačima želimo srećan put.